Na atletskom finalu Kupa Srbije za juniorke do 20 godina u Sremskoj Mitrovici ženska četvoročlana štafeta 4x400 metara atletskog kluba Požarevac Katarina Rogožarski, Janja Ranđelović, Maša Rajić i Kristina Stojanović osvojila je prvo mesto i potvrdila da je najbolja u Srbiji. U sklopu štafete bile su 4 takmičarke. Prvo izmenu je išla Janja Ranđelović, drugu izmenu Katarina Rogožarski, treću Kristina Stojanović i Maša Rajić, to sam ja sam išla četvrtu izmenu. Kakvi su tvoji utisci sa ovog takmičenja? Pa iznenadila sam se, nisam očekivala da ćemo tako dobro da prođemo. Na samim kvalifikacijama smo videli da imamo najbolje vreme, kao idemo kao najbolja ekipa u finale i onda smo to prvo mesto i održali u finalu. Za koje vreme ste pretočili štafetu? Za 4 minuta, 4 sekunde i 97 stotinki. I kako se taj rezultat kotira sada u atletici? Pa, taj rezultat je dosta dobar. Ja mislim da skoro država nije imala tako dobru štafetu na 4x400. I baš je lepo čuti da naš klub ima 4 takmičarke koje su tako dobre u toj disciplini. Čak smo razmišljali da napadnemo rezultat ispod 4 minuta, što bi već bio ozbiljan rezultat, čak i blizu državnog rekorda. Pre nedelju dana ovaj kvartet devojaka triumfovao je u istoj disciplini na kvalifikacijama u Kruševcu, gde je takođe osvojeno ubedljivo prvo mesto. Maša Rajić je nedavno oborila još jedan rekord. Oborila sam normu za Evropsku olimpijadu mladih, na kojoj će ići krajem jula ove godine. I kako teče priprema za to takmičenje? Pa odlično, sada da kažem sve tempiramo i spremamo se za to takmičenje, koje će mi biti najbitnije u sezoni i do sada u životu. I sva ostala takmičenja organizujemo po tom dešavanju. Gde se održava to takmičenje? U Slovačkoj, u Banskoj Bistrici. Je li to prvi put, hoće li to biti prvi put zapravo da ode neka atletičarka iz atletskog kluba Požarevac? Pa bilo je još ranije atletičara koji su išli na evropska i svetska takmičenja, ali čini mi se da u Požarevcu sam ja prva koja će otići baš na tu Evropsku olimpijadu mladih. Na finalnom takmičenju naše atletičarke sa vremenom 4:04:94 bile su prve ispred štafeta atletskog kluba Dinamo iz Pančeva i Crvene zvezde iz Beograda, koja je stigla treća. U konkurenciji juniorki učestvovale su atletičarke iz 35 klubova, dok su se u konkurenciji juniora takmičili atletičari iz 26 klubova. Maša je 2022. godine bila prva na svetu na 600 metara za 2007. godište, 2021. godine bila je sedma na svetu na 800 metara, a u 2022. godinu je ušla sa titulom državnog prvaka na 800 metara i to kao pionirka u kategoriji starijih juniora. Osim Maše Rajić, zapažene rezultate osvajaju i drugi članovi atletskog kluba Požarevac. Imamo sjajne atletičare u svim uzrasnim kategorijama, istakla bi Veljka Doma, koji juriša ka normi za evropsko prvenstvo. Par stotinki mu fali, nadam se da će to da ostvari sledećeg vikenda. Divno je što imamo i mlade, male klince od 7-8 godina koji osvajaju medalje na krosevima, na uličnim trkama. Tako da ovaj klub ima budućnost, ima potencijala. Sa nestrpljenjem očekujemo završetak atletskog stadiona, jer će nam to mnogo pomoći da se još bolje spreme, da se pripreme za stazu, da ne prave greške koje se dešavaju, jer prosto nemaju gde da treniraju. I tako da ovaj radujemo se, gledamo stalno dokle se stiglo, kad će se privesti kraju, tako da to će nam biti, kažem, podstrek za mnogo, mnogo uspešniji rad. Atletski klub Požarevac ima 40 članova, a Nikolićeva se nada da taj broj bude još veći kada se otvori atletska staza. Preko leta očekujemo kad bude bio i raspust, tad inače više dece dođe da trenira, ali očekujem izgradnjom atletskog stadiona da ćemo proširiti atletiku ne samo na trkačke discipline, nego na sve ostale tehničke discipline, na skoku dalj koji nismo imali, na skoku visna. Tako da radujemo se dolasku nove dece. Dali smo predlog da se obezbede još dva trenera da bi se pokrile sve uzrasne kategorije. Za sad imamo dva trenera, Miroslava Jovanovića i Miloša Ilića. Jedan vodi treninge pre podne, jedan posle podne zbog
škola u koju deca idu je smena, a kad budemo imali veći broj dece, moraće još neko da se uključi da se atletika stvarno razvije u Požarevcu na pravi način i da bude kompletna. Dok željno iščekuju otvaranje atletskog stadiona, članovi Atletskog kluba Požarevac ne gube vreme, već naporno treniraju na dobro poznatoj lokaciji gradskom hipodromu, osvajaju medalje na svim takmičenjima, obaraju rekorde i smatraju da će ih, kada budu imali prave uslove za treninge, biti još više.